Veliki požar na lokalitetu Veliki Stolac kod Višegrada na granici sa Srbijom pod kontrolom je, ali još nije potpuno ugašen. Riječ je o veoma nepristupačnom terenu, pa su u akciji gašenja angažovani i helikopter helikopterskog servisa Republike Srpske i dva helikoptera MUP-a Srbije. Ugroženo je oko 10 hektara površine. Zbog nepristupačnog terena u akciji gašenja angažovani su i helikopterski servis Republike Srpske i helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Zbog toga je Višegrad postao prava mala helikopterska baza. Zbog strmog terena, visoka nadmorska visina i izuzetno visoke temperature otežavaju rad pilota koji vodu zahvataju sa Zaovinskog jezera. Požar ne ugrožava niti ljude, niti objekte, ali ugrožava tu retku vrstu, endemičnu vrstu koja se zove pančeva morika. I naš je zadatak da ga ugasimo danas uz pomoć kolega iz helikopterske jedinice MUP-a Srbije koji su ovdje isto sa tri helikoptera i sa nama zajedno učestvuju u gašenju požara. U vrletnom predijelu planine Tare gasioci vode borbu sa vatrom koja je prizemnog karaktera. To su pripadnici vatrogasne jedinice iz šumskog gazdinstva, pomognuti i sa vatrogascima iz Bajine Bašte. Trenutno je više od 50 ljudi iz Bajine Bašte i 50 naših pripadnika i civilne zaštite grada Višegrada i šuma Srpske. Trenutno na požarište se doprema i voda u Brentačama. Koriste se i samarice, odnosno životinje koje donose na lice mjesta vodu. Štetu je trenutno zbog nepristupačnog terena teško procijeniti. Procijenjujemo da je trenutno obuhvaćeno u tom rejonu oko 10 hektara površine, a o šteti mislim da je prerano govoriti zato što se je požar i promjenjivog karaktera u pojedinim dijelovima zavisno od vrste podloge i terena i konačne procjene štete mi možemo tek imati negde na proljeće, odnosno u sljedećem toku vegetacije. Zahvaljujući koordinisanoj akciji sa zemlje i vazduha, spriječeno je i dalje širenje požara ka Nacionalnom parku Tara.